gospodin Kostas Georgiju. Jasno. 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 Dobre mašine. Ja od vas ne možem. Ajte, gospodin, brate. Economy of Cyprus was raised because of this. Of another. Svakoga ko otvori 2000 radnih mesta, ja ću da mu dodelim orden. Jer je to najvažnija stvar danas u Srbiji. We also believe. Hristosu Panagopoulosu, ambasadoru Republike Grčke. Nego kada se otvaraju nova radna mesta. Dobro došao kući. Dobro došao kući. Znam ja.